Judo, borilačka vještina porijeklom iz Japana, veoma je popularan i na našim prostorima. Tako je Bijeljina odnedavno dobila još jedan judo klub, nazvan Radnik. Grupa zaljubljenika u ovaj sport okupila se kako bi svoje znanje prenijela i na mlađe naraštaje. Ovo je relativno mlad klub, osnovan je prije nekih godinu i pol dana, da kažemo. Brojčano jako dosta sportista već imamo, pogotovo te mlađe generacije koji tek uče, da kažem, prve svoje i provode prve svoje dane u judovu. Što se tiče znanja, što se tiče takmičara, imamo tu od ovoliko djece, kao što možete da vidite, imamo pa sigurno jedno desetak aktivnih takmičara, 15 u raznim uzrasnim kategorijama, i ima tu potencijala za raditi i za napredak, apsolutno. Što se tiče rezultata, izašli smo na 3 takmičenja u ovoj godini, ukupno 10 medalja, što je za nas neki pomak i uspjeh. Što se tiče inicijative, to je pokrenuto, znači, nas 4-5 majstora koji su ranije trenirali judo. Znači, došli smo na ideju da osnujemo novi klub i da okupimo što više članova i da radimo. Mladi judisti u Bijeljini zaista imaju od koga da uče prve poteze. Trenutno sam crveni pojas, prvak Republike Srpske u judovu, višestruki, seniorski isto tako. Nisam, da kažem, aktivan u takmičenjima već nekih možda 3 godine, ali polako spremam se za sljedeću godinu za takmičenje. Brojimo ukupno oko 25 članova. Zadovoljni smo odzivom, naravno očekujemo da će se u buduće broj povećati. Na tatamiju u sportskoj dvorani Bijeljina Plus već nekoliko mjeseci prve poteze u judovu uče i mladi Teodora i Aleksa. Naučila sam tehnike i mnogo toga. I reci mi, zašto je judo dobar ovako iz tvoje perspektive? Pa, po meni je judo dobar za razvijanje djece i to je to. I za druženje, pretpostavljam. Pa, da. A i da se osvoje neke medalje. Da. Jesi li ti išla na neka takmičenja? Jesam. I kako je bilo? Super je bilo. Je li bilo nekih medalja? Jeste, bronzana. Gdje, na kom takmičenju? U Mitrovici. Ja tad pitao da smijem ići na judo, on je rekao smije. I koliko dugo već treniraš? 5 dana. Sigurno više. Pazi, čim je ta medalja, tu sigurno treniraš više. Da. Gdje si sve nastupao? Na takmičenju. Gdje si bio? U kom gradu je to bio? U Srbiji. Danas, kada se djeca sve manje kreću i kada je prekomjerna tjelesna težina jedan od najčešćih zdravstvenih problema sa kojima se susrećemo, bavljenje sportom gotovo da je jedini način da se mališanima obezbijedi optimalan razvoj. Judo je sport koji apsolutno ravnomjerno razvira sve dijelove tijela. Jedan od rijetkih sportova poput plivanja, da aktivno u snagu dobijate i gibkost tijela, jednostavno dobijate i mobilnost i pokretnost i sve. U suštini judo je jako dobar prilikom tih baš malih uzrasta da se dijete uključi, jer jednostavno što se tiče baš izgradnje tijela, koja je osnova, da kažem, u daljem nekom procesu uzrastanja i svega toga, jednostavno gradi temelj i zbog tih stvari judo je apsolutno dobra odluka od strane roditelja da uključe svoje dijete. Kako je takmičarska sezona na samom kraju, u judo klubu Radnik najavljuju i prvo polaganje za žuti i crveni pojas, te juriš na medalje u narednoj godini.